Poštovani gledalci, slikom smo ponovo u sportnom centru Šumice u Beogradu. U očekivanju početka drugog poluvremena meča pretposlednjeg 21. kola prve futsal lige između Fona i Ekonomca. Ekonomac ima ubedljivu prednost 5:0. Prvi gol na utakmici zapravo je autogol Pešića u 45. sekundi. Na 2:0 povisio Igor u drugom minutu. 3:0 već u 9. minutu. Strelac se upisao, prvi strelac lige Tales. Da bi u 14. minutu iskusni Slobodan Rajčević povisio prednost Ekonomca na 4:0, a poslednji peti gol u prvom delu susreta delo je Nikole Matijevića u 15. minutu ovog meča. Dakle, blitzkrieg s početka susreta Ekonomca u velikoj meri je uspostavio tok igre u tom prvom delu susreta. Očekivalo se da Fon bude i te kako neugodan protivnik Kragujevčanima, brza ekipa, mlada, poletna, ali rezultat govori nešto sasvim drugačije. 5:0 rezultat s kojim se ušlo upravo u nastavak ovog meča. Prvi napad za Ekonomac, Rnić, Igor, Rajčević, Tales. Rajčević kroz sredinu, silovito. Uspeli treniše Josimović. Ostaje dakle na snazi rezultat iz prvih 20 minuta. Kalanović. Pešić. Neprecizno prema svojim saigračima. Igor. Ostaje loptu za Talesa. Ranić. Tales. Rajčević. Tales, Rnić. Tales pa Igor. Lagano kombinuju igrače Ekonomca, smireno. Otprilike tu negde oko sredine terena. Strpljivo vrebaju svoju šansu, traže pukotinu u odbrani domaćeg tima. Potpuno zaljubljeni rezultatom koji je na snazi. Rnić. Tales. Odlična lopta za Rajčevića. Rnić. Fino čuvaju loptu Kragujevčani. Povukli su se igrači Fona na svoju polovinu. Tales. Rnić. Tales. Rajčević. Rnić. Ne stiže ta lopta do Talesa, ali na sredini došla je do Rajčevića. Rnić. Igor, Tales, Rajčević po levoj strani. Žele do posrnića, nije uspio tome. Cvetković u kontrakciji. Na levoj strani je Kalanović, pored gola. Naknadno upisan prvi prekršaj igračima Ekonomca u drugom poluvremenu. 18 minuta je do kraja ovog susreta. Kažem, pretposlednji kolo tog ligaškog dela. Posle nekoliko sezona ponovo je u domaće takmičenje vraćen play-off. Jasno da će Ekonomac sa čelne pozicije u to doigravanje za novu titulu i kao takva ekipa bit će slobodan u četvrtfinalu. Baš kao i drugoplasirani tim Nova Pazova. A pre meča u play-offu Ekonomac očekuje i finalni susret kupa, repriza iz prošle sezone, duel sa Novim Pazarom. Dakle, što tiče Ekonomca, sve se odvija po planu. Na Kragujevcu su na najboljem putu da odbrane duplu krunu iz prošle sezone. Vidio se sada jedan dobar prodor i udarac Igora preko gola. Ostao je da leži na parketu i jedan igrač Fona. U pitanju je Pavle Pešić. Bila prilika i da trener Borko Surudžić izvrši kompletnu promenu postave svog tima. Nastavit će se igrom. Petrov nije prihvatio ovu loptu, potom Erac. Aut za Ekonomac.
Tales do Matijevića. Rajčević. Tales. I te kako sigurno deluje igrač Ekonomca. I dobro podnose taj pritisak na vlastitoj polovini. Igor. Rajčević. Igor. Ode lopta Erca. Odbila se do usamljenog Momčilovića. Tales. Igor. Aut za Fon. Petro greši posle loptu noge Igoru, koji potom ne uspeo da prosledi ka Matijeviću. Imali kontre na drugoj strani. Erac. Petrov. Odbrani su igrače Ekonomca. Već Igor na drugoj strani pokušava da uzvrati. Prolazi pored dvojci igrače. Na kraju prekršaj. Prvi igrača Fona u nastavku meča. A upisan je i još jedan Ekonomca. 2-1 odnos u prekršajima. 2 Ekonomca, 1 Fona u drugom poluvremenu. 16 minuta 29 sekundi do kraja susreta. 5-0 vođstvo gostujućeg tima. I evo prilike da se ponovo ozbiljno ugrozi Nikola Zimović na golu beogradske ekipe. Nikola Matijević je šutirao, njegov imenjak je to zaustavio. Tales. Začula se pištolj, kada tako kažem, malo stidljivo od strane drugog arbitra ovog meča. Petrov. Stanković. Petrov. Nije uspio Petrašević da dođe do lopte, a sada za Ekonomac. 14 minuta, 4 sekunde do kraja meča. Ranić. Rajčević, pa ponovo Ranić. Igor. Rajčević, Igor, Ranić. Iz daljine Nikola Ranić, pored leve stative Josimovićevo gol. Ostaje 6-1. Kombinuju domaći sada na sredini terena Pešić, u sadejstvu sa Arsićem, ali bez opasnosti po gol Ekonomca. Rajčević, Ranić. Ramić. Ovde je Ranića lopta. Došlo do Kalanovića. Cvetković. Neprelazan Denis Ramić. Završava ovu kontru Nikola Ranić za 1-7. 27. minut meča. Sve zasluge pripadaju Denisu Ramiću. Najpre zaustavio napad Fona. Pravovremeno, tačno asistirao loptu svom kapitenu i tu nije bilo spasa za Josimovića. Mora je i sedmi put na ovom meču da vadi loptu iz svoje mreže. Cvetković. Aut za Beograđane, već izveden Kalanović. Cvetković. Pešić. Arsić. Cvetković. Pešić. Kalanović. Ide lopta unazad do Josimovića. Duel, vazdušni duel Arsića i Momčilovića. Aut je za igrače Fona. Sada je loptu van terena izbacio Ranić. Udarac iz uga koji treba da izvede Velibor Kalanović. Cvetković. Istekao na vreme i Momčilović. Još jedan sigurno u svojoj intervenciji. Igor.
poslao trener Rajić na zagrevanje igrače tog mladog tima. I sigurno da razvoj situacije ovde na parketu Sport centra Šumice dozvoljava i tako nešto da im ponovo omogući određenu minutažu i u ovom susretu sa ekipom Fona. Želeo je Igor da uposli Rajčevića, lepo zamišljeno, ali ne isprovedeno u delo. Rnić zaustavio je napad Fona. Igor prolazi pored Josimovića, ispred Rajčevića intervenisao je Arsić, Cvetković, Arsić. Pokušao je on levom nogom, bez potrebe za intervencijom golmana ekonomca. 12 minuta 6 sekundi do kraja, Tales, Rajčević, Rnić, Rajčević, Rnić, Igor, Rajčević, Tales, odbrana Josimovića, ponovo lopta kod Talesa, Igor, zaustavio ga je Kalanović, Cvetković, i to što su loptom van terena. Rnić. Igor. Izgubio loptu. Pešić. Pravi visoko je ovo za Arsića. Aut za ekonomac. Pršić. Tales. Pršić. Rnić. Otvoren je Pešić. Out za Fon. Kalanović. Ide lopta napred prema Arsiću. Isprve Arsić. Mirno staloženo. Munčilović. Otklanja i ovu opasnost. Rnić. Pršić. Zagradio se. Ne dopustio Markoviću da dođe do lopte. Biće korner za ekonomac. Sa desne strane treba da ga izvede Tales. Išla lopta na Rnića, ali ispred njega dobro je startovao Arsić. Tales. Matijević. Tales. Matijević. Greši u predaji, posla loptu nogi Kokotoviću. A Tales uspeo da izbaci loptu u korner. Marković. Izblokirao je njegov šut Matijević. Aut za ekipu Fona. 10 minuta, 34 sekunde do kraja meča. Hvata u loptu Munčilović, pokuša glavom da ga savlada Kokotović. Tales. Hvatokrvno iznosi loptu, to je do sredine terena. Pršić. Momčilović. Pršić. Ispred Talesa. Loptu je aut izbio Marković. Odnosno ispred Igor, izvinjavam se. Matijević. Pršić. Ponovo Matijević. Tales. Matijević. Tales. Tečno. I lepo zamišljeno od strane igrača ekonomca, ali završni pas nije bio toliko precizan. Sada prva izmena. Umesto Momčilovića na golu je mladi Nemanja Milanović. Tales. Tokom prvog poluvremena od tih mladih igrača u igri je bio Stučevski. A verujem da će trener Rajić priliku pružiti Kristijanu Vasiću, Saši Digiću i Lazaru Milosavljeviću, koji su takođe u protokolu za ovu utakmicu.
kažem, radi se o mladim igračima takozvanog drugog tima koji će od naredne sezone igrati u drugoligaškom rangu, pošto je Pobednički završio prvenstvo u zapadnoj grupi treće lige. Aut za Ekonomac, loptu će igru vratiti Igor Tales. Matijević. Dobro baratanje lopte na malom prostoru Matijevića. Igor Matijević. Pao je posle duela sa Markovićem, nema prekršaja. Lopta ide na drugu stranu. Ispred Erca. Dobra reakcija Talesa. Devet minuta i četiri sekunde do kraja ovog meča. U kojem jasno, pitanje pobednika rešeno. Da kažem da će u poslednjem 22. kolu ligaškog dela prvenstva on igrati u Valjevu s ekipom RBA, a Ekonomac je narednog petka od 19 časova u Sportskoj hali Jezero u Kragujevcu dočekati tim Jastrepca iz Blaca. Milosavljević, pa Stojčevski. Milosavljević, Vasić. Igor. Greši Igor, Kokotović. Odlično se postavio mladi Milosavljević. Zaustavio taj nalet Kokotovića. I pritom su igrači Fona napravili prekršaj drugi po redu u drugom poluvremenu. Po dva na obe strane za sada. Ostavim po minuta do kraja. Digić. Sad u potpunosti na steni ta mlada postava je Ekonomca. Stojčevski, Vasić. Ne može da prođe pored Erca. A u za Kragujevčane Milosavljević. Stojčevski. Izašao je van terena sa loptom Andrija Stojčevski, a u za Fon. Petrov. Pešić, Petrov. Manić. Pešić. Pokušao je Pavle Pešić. Bez potrebe da interveniše Nemanja Milanović. Od Digića kreće nov napad Ekonomca, Stojčevski, Milosavljević. Odlična lopta prema Stojčevskom. Stanković je pokušao da ga zaustavi. Zanimljiva ideja Stojčevskog da uposli Vasića. Ostaje ipak samo aut za Fon koji je već izveden. Pokuša Vasić, Stojčevski, Vasić. I gol. 8-1, Stojčevski. I treći minut ovog susreta. I osma lopta u mreži Josimovića. Ostavio trener Rajić u igri svoje mlade snage. Milosavljević. Digić. Pritisak sada igrača Fona. Digić. Kako rešavaju ovo klinci Ekonomca svaka čast. Sada povučen sa leđa Saša Digić, aplauz i gledalaca u Šumicama, mladim snagama kragujevačkog tima, koje su iznudile sada i treći prekršaj Fona. Stojčevski. Digić. Milosavljević. Stojčevski. Digić. Vasić, Digić. Mali problemi sa loptom za Digića. Uporan je i Pešić u namjeri dođe do nje. Ipak su kako tako konsolidovali svoje redove igrače Ekonomca, ali uzreće Fon ponovo. Manić. Petrov. Dobro se postavio Stojčevski. Out za ekipu Fona.
6 minuta 45 sekundi do kraja ovog meča. Petrov. Stanković preko gola. Izmjena kompletne mlade postave ekonomca. Ramić, Pršić. Rnić. Pršić. Rnić. Izbaci loptu u polovinu Fona. Petrov. Evo nove šanse za Kragujevčane. Odigrali su se Pršić i Tales. Sada i treći prekršaj ekonomca u drugom poluvremenu. Erac. Vraća loptu do Josimovića. Glavom. Lep, efektan pokušaj Arsića. Ali nema promjene rezultata. Ostaje vođstvo ekonomca 8-1. Tales. Ramić. Ranić. Preko za Talesa. Manje od 6 minuta do kraja ovog meča. Josimović. Arsić, dolazi loptu i Pakrnić. Pa Milanović izbacio van terena, out za Fon. Erac. Nezgodno je ovo bilo za Cvetkovića. Već teče nova akcija ekonomca. Rnić. Ramić. U raskoraku Pršić. Cvetković. Arsić. Vraća lopta do Josimovića. Ide na Arsića, ispred koga intervenisao Pršić. Cvetković, zblokirao je Toronić. Pokušao Arsić, izblokiran. Tales do Ramića, ipak lopta dolazi do Erca. A potom Galamić na krivoj nozi, da tako kažem. Out za ekonomac. Aleksandar Galamić, već sam rekao, jedno vreme i igrač ekonomca. Ramić. Pršić. Ramić. Izblokirao ga je Erac. Korner za Kragujevčane. Izvešće ga Ramić. Ronić. Opet je pogodila Cvetkovića. Tales. Ronić. Ne uspeva da proigra Ramića. Arsić na polovini ekonomca. Cvetković. Galamić. Ali ne dolazi lopta do njegovog saigrača. Sada Pršić na drugoj strani. Kakav dribling Pršića. Majstorija. I evo prilike za prvi timeout u drugom poluvremenu. Nismo mi majke mi. Stižem sve do 5. Života mi. 3 puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužva. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije. Osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija.
Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkri ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Index Tours 331-534. Garantovano najpovoljnije. 4,5 minuta do kraja meča u Šumicama, u kojem Eko domac ima vođstvo od 8-1 i sasvim sigurno obeležit će i 21. pobedu u nizu. Eko domac u ovoj sezoni ima samo dva poraza. I to dva poraza od učesnika završnog turnira UEFA Futsal Kupa, na kome se odlučuje o novom prvaku Evrope. Krgovčani su poraženi od Sportinga iz Lisabona, koji će sutra u duelu sa Ricardinjom i druženom sa Interom odlučiti o novom evropskom prvaku, i od Barcelona. U oba susreta Kragujevčani su poraženi tek posle dosta drame i velike borbe. Bilo je 3-2 za Barcelonu, odnosno za Sportik. Sve ostale mečeve Eko domac, kako na domaćoj, tako i na međunarodnoj sceni, rešio je u svoju korist. I ta serija na domaćoj sceni zaista impozantna. 21 utakmica u prvenstvu i 3 do sada u kupu. Dakle, 24 utakmice sve ukupno i 24 sigurne pobede. Da, ne pominjem o izuzetno upečatljivoj gol razlici, a zanimljivo da je ovaj meč u Šumicama meč dve najefikasnije ekipe u ligi. Pokušavaju da organizuju akciju Erac i Cvetković, nisu uspeli u tome. Stojčevski, Milosavljević, četvrti prekršaj igrača Fona. Digić, Milosavljević, Stojčevski, oduzeo loptu Arsić, silovito, neodbranjivo za Milanovića, smanjuje na 2-8. 37. minut meča. Vasić pa Digić. Startovao je Cvetković, aut za ekonomac. Milosavljević, Vasić, Stojčevski, Vasić, Stojčevski, Digić, Stojčevski, Digić, Milosavljević, Digić, Vasić, želio dijagonalom da upusli Stojčevskog, iako to nije prošlo, dobio aplauz od trenera Rajića za ovu ideju. Napad za ekipu Fona. Kokotović, Josimović, Pešić, Manić, Digić je zaustavio taj napad domaćina. Milosavljević, problemi za Milosavljevića. Sada sudar Petraševića i Manića, aut za ekonomac. Digić, Stojčevski, Digić, Milosavljević, Vasić, malo je bio i povučen za dres od strane Kokotovića Kristijan Vasić. I to će to biti lopta za ekonomac. 2 minuta 35 sekundi do kraja meča. Pokušao je Milosavljević, bez uspeha. Na drugoj strani Kokotović, natrčao je Vasić. Biće to lopta za Fon. Manić, Pešić, Manić,
Pešić. Milo Savljević, tu je bio i Petrašević ispred njegovog gola. Digić. Vasić. Digić. Teška pozicija za Digića. Imao je Vasića u sredini šesterca, ali pokušao je Saša Digić da završi golom ovu akciju. Ostaje 8-2 vođstvo kragujevačkog tima. Josimović. Dugmanotom traži Kokotovića. Na pravom mestu je Milosavljević. Vasić. Milosavljević. Stojčevski. Digić. 2-9. Odbijenu loptu. Uspio je da iz neposredne blizine prosledi u mrežu Josimovića. I da nastavi time goleadu svog tima. Minuti 50 sekundi će se igrati još u Šumicama. Sa centra još jednom krenuli su igrači Fona. Kokotović. Pešić. Petrašević, Pešić. Upor Dimilo Savljević, ali ipak prethodni start bit će okarakterisan kao prekršaj i četvrti po redu ekonomca. Pešić. Kokotović do Petraševića. Dobra reakcija Digića, korner za Fon. Intervencija Vasića ispred Kokotovića. Sa kornera i aut za domaći tim. Kokotović. Manić. U raskoraku Pešić. Time out, trener Predrag Rajić. Odaberite, rezervišite i pobedite. Sportski centar hotela Šumarice u Kragujevcu pruža idealne uslove za složeni kompletan trenažni proces pojedinaca, klubova, reprezentacija. Dva otvorena osvetljena terena za košarku, odbojku i tenis, hala za sve dvoranske sportove, teretana, wellness centar, sale za sastanke, trim staze i brojni sportski objekti u neposrednoj blizini. Hotel Šumarice, baza za vrhunska sportska dostignuća. Nismo mi majke mi. Stižem sve do 5. Života mi. 3 puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužva. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije. Osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Iskoristio je svoj drugi timeout na ovom meču. Predrag Rajić. Ulazimo u sam finiš mekša, u kojem, kažem, pitanje pobjednika odavno je rešeno. Ekonomac u napadu, Digić. Stočarski. Za trenutak je tu akciju zaustavio Erac. Stočarski. Poslednji minut već u toku. Ponovim još jednom u poslednjem kolu ligaškog dela sezone. Fon će igrati u Valjevu sa ekipom RBA. Ekonomac u petak od 19 časova na parketu hale Jezero čeka ekipu Jastrepca iz Blaca. Milo Saljević prolazi pored Erca, potom i dobar udarac. Lopta za Gobana Josimovića. Kalanović. Erac. Prikvati loptu Marković. Na desnoj strani je Galamić, ali zaustavlja ga Vasić. Odlično rešenje, ispuzna lopta skroz na drugu stranu terena. Erac oduzeo loptu, Milosavljević, par gola, šteta! Ostaje 9-2, šteta što se i ovaj mladi igrač nije upisao u strelce, poput Stojčevskog i Digića. Galamić. Erac.
poslednji trenuci meča, Vasić iz velike daljine, pored gola. I ovim trenucima kraj utakmice, dakle, pobeda ekonomca u Šumicama, konačnih 9-2, čime su Kragujevčani nastavili svoj pobedonosni niz u tekućoj sezoni i posle 21. kola ostali na čelu tabele sa 100%-nim učinkom u tekućem prvenstvu. Poštovani gledalci, vama se zahvaljujemo na pažnji, ostanite dalje u našem programu. Prijatno!